Do 3 godine zatvora vas čeka ukoliko se otkrije da ste baš vi oštetili ili ukrali saobraćeni znak. Ukradeni, oštećeni i uništeni saobraćeni znakovi, lepljenje plakata, oglasa pa čak i umrlica na iste, do skoro su bili česta slika na lokalnim putevima u opštini Stara Pazova. Uništeni saobraćeni znakovi su veliki problem kod nas mladih vozača pogotovo, zato što onda možemo da napravimo prekršaj, a da nismo svesni toga. Mislim da mnogo to otežava i da to nije u redu jednostavno. Mnogo ljudi dolazi sa strane, ovo je prolazno mesto i takvi znaci su izuzetno obavezni. Ta omladina danas iz hira popiju ili se nadrogiraju, šta rade, uzmu pa počupaju i bace u kanal. I ima ljudi koji uzmu za čišćenje snega. S obzirom da je popravka i zamena oštećenih znakova od ove godine u nadležnosti Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Čistoća, poslednjih dana radnici ovog preduzeća intenzivno rade na popravci i zameni oštećenih saobraćenih znakova u svih 10 naselja u opštini. Nadležni ističu da je za kupovinu jednog saobraćenog znaka neophodno izdvojiti od 8 do 15.000 dinara. Mi u nekim pojedinim ulicama imamo video nadzor, radi se najviše gde su naši podzemni kontejneri oko tehničke baze i ovde i dosta smo mi toga policiji i prosleđivali, ali jednostavno desi se, na primjer, prošle godine, pretprošle, lagaću vas, kada je kompletno saobraćeni znakovi nestali između starih Banovaca i Nove Pazove. Da imamo kompletno, na primjer, u Novim Banovcima ili u Novoj Pazovi, da je svaki znak išaran bio, da je svaki znak prelepljen nekim navijačkim nalepnicama. Opet kažem, pred takvih ljudi bit će podnete krivične prijave. U budžetu ovog javnog preduzeća za ovu namenu predviđeno je 7 miliona dinara, a direktor ovog preduzeća najavio je realizaciju projekta koji će rešiti i mesta gde nedostaju novi saobraćeni znakovi. Na samom kraju postavlja se pitanje za nesavesne građane, da li je jedan ljudski život vredan činjenice da će vam nekoliko ukradenih znakova poslužiti kao tepsija za pečenje paprike ili lopata za čišćenje snega.